U ovom tutorialu pokazati ćemo složeno kretanje objekata. Za početak postavimo nekoliko objekata za koje želimo da se kreću u našoj animaciji. Odaberemo opciju Movie i odaberemo neku od animacija na koju želimo dodati objekte koji se kreću. Zatim dodamo Advanced Move Effect koji se nalazi u Scene and Animation kartici. Pojaviti će se efekt za složeno kretanje objekata. Za uređenje kliknemo na Edit. Prvi korak je da odaberemo objekt kojim želimo dodati kretanje. Kao primjer, označiti ćemo ovog čovjeka. Zatim pomaknemo objekt na početnu točku pomoću jedne od ovih opcija. Odaberemo Move opciju i pomaknemo ga primjerice malo unazad. Čim pomaknemo objekt, na vremenskoj skali se automatski pojavljuje keyframe u kojem je definiran položaj objekta koji smo zadali. Da bi dodali drugu točku kretanja, postavimo vrijeme na željenu vrijednost te pomaknemo objekt na mjesto gdje želimo da se nalazi u zadanom vremenu. Sada je ovaj položaj objekta postavljen na ovu vremensku vrijednost i automatski će se dodati drugi keyframe. Animaciju pokrenemo klikom na play. Izraditi ćemo ostatak putanje. Odredimo vrijeme te pomaknemo objekt na željeno mjesto. Crvena linija prikazuje putanju koju smo izradili. Za pregled pritisnemo play. U slučaju kretanja ljudi, Lumion automatski ublažuje putanje. Dodati ćemo i jednostavno kretanje ovog vozila. Označimo vozilo, postavimo željenu vrijednost vremena, s opcijom Rotate zarotiramo vozilo u smjeru kretanja, čime smo generirali početnu točku kretanja. Zatim postavimo vrijeme odaberemo Move opciju jer želimo pomaknuti vozilo te pomaknemo vozilo na krajnju točku kretanja. Kada pokrenemo animaciju, naši objekti će se kretati po izrađenim putanjama. Čak se i kotači vrte na vozilima iz Lumion biblioteke. I za kraj dodati ćemo kretanje ovom objektu. Odaberemo Rotate opciju i zarotiramo objekt u smjeru kretanja. Ako slučajno dodamo keyframe na krivo mjesto, izbrišemo ga klikom na Remove Key. Zatim postavimo željenu vremensku vrijednost, zarotiramo objekt u smjeru kretanja, postavimo završnu vremensku vrijednost i s opcijom Move postavimo na završnu točku. Kada pokrenemo animaciju, svi objekti se kreću kako smo definirali. No ako bolje pogledamo, ovaj bicikl se kreće presporo s obzirom na okretanje kotača. Stoga ćemo poduljiti putanju tako da postavimo vrijeme na kraj, odnosno na drugi keyframe i malo pomaknemo objekt. Kada smo gotovi, možemo pokrenuti animaciju. Ovo kretanje značajno upotpunjuje dojam animacije koju smo izradili.